12, nerešeno. Pravi put da si ti zatajio. Nema tebe, nema izmene, nema ništa. 13 šampanj. Gdje je taj treći, brat? Gdje je taj treći? Sljedeći meč na repertoaru je serijalni meč između Jozićan Kovačević Miloš, Lukašević Skriblja i Ljevoj Bandurov. Od osvajanja turnira Ljubović Đukić. Kamere, veći kamere sam snimio. Šest meč lopti Đukić Ljubović. I gotovo je. Šampioni u juniorskoj konkurenciji Đukić i Ljubović. Drugo mesto, Đurgić, Braka. 17. već